Uvaženi gosti, prijatelji i saradnici, poštovane kolege, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim na otvaranju treninga za policijske službenike i predstavnike pravosuđa pod nazivom Zaustaviti krivična djela iz mržnje i nasilje, koji se održava u okviru Idaho 2015 foruma, kao da je učesnicima foruma iz drugih država poželim dobrodošlicu u Crnu Goru. Uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova je kao organ zadužen za očuvanje bezbjednosti i sigurnosti građana i svih ljudi koji borave na našoj teritoriji, posvećenja, ispunjavanju prava i obaveza koje Crna Gora kao demokratska država baštini, a koje su u policijskoj nadležnosti. Policija, koja je organ prevencije i represije krivičnih djela i prekršaja, je veoma važan segment u sistemu nadležnih organa zaduženih za očuvanje i poštovanje ljudskih prava i sloboda svih građana. Službenici uprave policije u radu i djelovanju, u skladu sa svojim nadležnostima, štite interese svih lica sa kojima postupaju sa posebnim senzibilitetom prema ranjivim kategorijima, među kojima je LGBT zajednica. Menadžment uprave policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova je prije skoro 7 godina od kada je započeta komunikacija sa predstavnicima i organizacijama koje štite i promovišu prava LGBT zajednice, prepoznao potrebu za saradnju sa ovom zajednicom i uspostavljanjem neposrednih kontakata na svim nivoima policijskog djelovanja. Zalaganje crnogorske policije na zaštiti LGBT prava je na samim počecima razvijanja saradnje prepoznato od strane relevantnih međunarodnih organizacija i mreža koje se bave zaštitom prava LGBT osoba, tako da je uprava policije bila prva policijska organizacija ikada koja je dobila nagradu Prijatelj pravde, nagrada za 2011. godinu, koju dodjeljuje Kancelarija Konferencija Pravda na Balkanu, jednakost za seksualne manjine, a koja se dodjeljuje licu koje nije pripadnik LGBT zajednice ili instituciji koja je posebno posvećena zaštiti i ostvarivanju prava seksualnih manjina. Policija i predstavnici LGBT zajednice su do sada u zajedničkoj saradnji realizovali niz uspješnih aktivnosti. Kao primjer kvalitetne saradnje spomenuću održavanje povorke ponosa pod nazivom Tradicionalno ponosni u organizaciji Kvir Montenegro, koja je održana 2. novembra 2014. godine u Podgorici. Uprava policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova je u svrhu bezbednog odvijanja ove povorke ponosa formirala operativni štab koji je započeo rad 2 mjeseca prije održavanja povorke. Štab je pripremio detaljan plan i aktivnosti, analizirao mjere i radnje koje uprava policije preduzimala u obezbeđivanju prethodne 2 povorke ponosa. Ova povorka je protekla u najboljem redu i bezbjednostnom ambijentu, bez jednog incidenta, zahvaljujući dobroj organizaciji, pripremi uprave policije i profesionalnom postupanju policijskih službenika na dan održavanja povorke. Podsjetit ću da su i druge 2 povorke ponosa, jedna u Budvi koja je bila prvi LGBT pride u Crnoj Gori, a koja je održana u julu 2013. godine, i druga u Podgorici koja je bila u oktobru 2013. godine održana na bezbjedan način po učesnike. Smatram važnim to što je uprava policije aktivno učestvovala u izradi strategije za poboljšanje kvaliteta života LGBT osoba za period od 2013. do 2018. godine, kao i u izradi akcionih planova za sprovođenje ove strategije za prethodne 2 godine čije su preuzete obaveze policije ispunila. Komunikacija LGBT zajednice i naše policije još prije više godina dovela je do toga da je menadžment uprave policije prepoznao i potrebu za edukacijom policijskih službenika u smislu senzibilnog postupanja prema članovima ove zajednice. Tako je 6 službenika uprave policije sredinom 2010. godine prošlo obuku za senzibilno postupanje sa LGBT zajednicom u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi. Obuke su se nastavili u našoj zemlji, tako da su do ovog momenta, osim 6 spomenutih, još 74 policijska službenika iz svih organizacijonih jedinica iz svakog centra bezbjednosti uspješno prošla obuku o senzibilnom pristupu i postupanju sa LGBT zajednicom. Današnjom obukom taj broj će biti veći za 10 policijskih službenika. Važno je reći da su od ukupnog broja do sada obučenih službenika odabrani i policijski službenici za kontakt sa LGBT zajednicom, tako da svaki centar bezbjednosti u Crnoj Gori ima 1 policijskog službenika koji je zadužen za kontakt sa LGBT zajednicom i kojem se pripadnici ove zajednice mogu posebno obratiti u slučaju bilo kakve potrebe za policijskim djelovanjem. Obuke policijskih službenika za senzibilan pristup LGBT zajednici će biti nastavljene,
kao I saradnja sa drugim nadležnim organima te predstavnicima I organizacijama koje se bave promocijom prava pripadnika ove zajednice. Očekujem da ćemo u dobroj komunikaciji postići kvalitetne rezultate na obostrano zadovoljstvo, koji će u vremenu koje dolazi iznova potvrditi da je uprava policije posvećena zaštiti prava svih lica, bez obzira na bilo koje lično svojstvo među kojima I seksualna orijentacija, kao I da ćemo prevazići eventualne izazove koji nas na tom putu očekuju. U uvjerenju da će ova obuka doprinijeti još boljoj komunikaciji I saradnji policiji LGBT osoba, kao I unapređenju uslova za ostvarivanje ciljeva I ispunjavanju prava pripadnika ove zajednice, još jednom vas srdačno pozdravljam I želim vam srećan I uspješan rad. Hvala.